Domaćinstvima iz Horgoša koja su ove godine tokom migrantske krize pretrpjela štetu u voćnjacima, vinogradima i poljoprivrednim usevima i iz Mađarske je uručena pomoć u vrednosti 1.000.000 forinti. Šteta je naneta prilikom prolaska velikog broja migranata jer je kroz Kanjišku opštinu ove godine registrovan prolazak oko 150.000 ljudi na putu prema Mađarskoj. Pomoć je prikupila verska grupa Reformatorske crkve iz Mađarske koja je pomagala i izbeglicama sa Bliskog istoka kod Šida, a ovog puta u svečanoj sali skupštine opštine Kanjiža donaciju je na ime saniranja posledica štete od prolaska migranata uručena za 30 domaćinstava iz Horgoša u vrednosti 20 do 60.000 forinti. Prilikom predaje donacije prisustvovali su biskup Reformatorske crkve iz Mađarske Ištvan Čiri, ambasador Mađarske u Srbiji Atila Pinter, predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor i predsjednik Kanjiške opštine Mihalj Bimbo. U ime lokalne samouprave na pomoći se zahvalio Robert Feistamer, koji je rekao da sa Monikom Halas, članicom opštinskog veća zaduženom za poljoprivredu, rade na tome da poljoprivrednici kojima je pričinjena šteta dobiju i državnu odštetu.